Imam jednu informaciju specijalno za tebe. Dakle, prva ruka. A iz prve ruke, velika nagradna igra BH Telekoma. Produži ugovor ili postani korisnik BH Telekom usluga i osvoji super vrijedne sedmične nagrade ili novi Renault Captur Edition 1. Samo ne širi dalje. Sretna nova uz auto iz snova. BH Telekom. Moja priča. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Vitalni nacionalni interes Srba i Hrvata spasio vladu u Tuzlanskom kantonu. SIPA u Sapni uhapsila 7 pripadnika teritorijalne odbrane armije Bosne i Hercegovine, osumnjičeni za ratne zločine. Upitna nabavka vakcina protiv COVID-a u Bosni i Hercegovini. Centralna izborna komisija zvanično potvrdila rezultate lokalnih izbora. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Emina Huseinović. Imam jednu informaciju specijalno za tebe. Dakle, prva ruka. A iz prve ruke, velika nagradna igra BH Telekoma. Produži ugovor ili postani korisnik BH Telekom usluga i osvoji super vrijedne sedmične nagrade ili novi Renault Captur Edition 1. Samo ne širi dalje. Sretna nova uz auto iz snova. BH Telekom. Moja priča. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Vlada Tuzlanskog kantona danas nije smijenjena, a nije ni rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona. Iako je 18 poslanika glasalo za smjenu, a 17 nije, pitanje vitalnog nacionalnog interesa spasilo je trenutnu većinu u kantonu. Više detalja donosi naš kolega Azur Delić. Iako je 18 poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona glasalo za smjenu rukovodstva Skupštine i vlade, do smjene nije došlo. Naime, prije glasanja o smjeni rukovodstva Skupštine, predsjedavajući Žarko Vujović i njegov zamjenik Boris Krešić pozvali su se na zaštitu vitalnog nacionalnog interesa srpskog i hrvatskog naroda, navodeći da prva tačka dnevnog reda, koja se odnosila na smjenu rukovodstva, povređuje vitalni nacionalni interes. Uslijedilo je glasanje po klubovima naroda. Klub Srba je za smjenu vlade Tuzlanskog kantona glasao 1:1, klub Hrvata također 1:1, klub Bošnjaka 15:13, a ukupno je rezultat 18:17. Zaključci i zapisni glasanja bit će poslani Ustavnom sudu na ocjenu ustavnosti, a dotada vlada kantona ostaje da radi. 18 potpisnika smjene kantonalne vlade smatra da se radi o blokadi i političkom nasilju. Otprilike to blokada jer već znači imamo novu većinu, odnosno 18 potpisa koji ne žele da upravlja ova sadašnja vlada koja je na čelu sa SDA i to je glavni što se tiče SBB-a, glavni je problem da mi ne podržavamo vladu gdje na čelu to je SDA. Tako da evo i mi smatramo da je to blokada, svjesna blokada i nadam se da će ovaj problem što prije riješiti na Ustavnom sudu da bi se oslobodila znači politička volja, odnosno volja većine. Ova vlada nema dva ministra, jedan je znači razlog za smjenu ministra da ne obrazlažem. Ali u sve ono, da ne govorim o negativnostima rada vlade, potpuno politički, znači vlada nema više od 17 ruku u Skupštini. Kako će ta vlada svoj budžet? Suština ovog što ne rade je u stvari da blokiraju ovaj proces, a time indirektno blokiraju kanton. I evo, i budžetske korisnike i sutra isplate plate svega onog što slijedi. Iz stranke Demokratske akcije smatraju da ovo nije blokada političkih procesa, te da je ovaj potez legitiman. Također ističu da bi sekretari, što je bio predlog potpisnika smjene Skupštine i vlade, dobili ovlasti da vode ministarstva, a to pokazuje da ni u novoj većini stvari nisu konačno definisane. Ni oni nisu bili spremni da predlože budžet do kraja godine, jer sekretari ne mogu donositi odluke u svojstvu vlade, dakle nisu mogli utvrditi prijedlog budžeta. Mi mislimo da je bolja varijanta da imamo vladu dok aktualna, evo postojeća većina ne dogovori se unutar sebe, još uvijek tamo ima nekih
nedostataka. Iz pokreta Demokratske akcije također su iskazali veliko nezadovoljstvo tokom same sjednice. Iskazuju bojazan da ni nova odluka Ustavnog suda neće biti ispoštovana, kao što prethodno nije ispoštovano mišljenje Ustavnog suda o neustavnosti aktuelne vlade. S druge strane, iz DF-a poručuju da se takve paralele ne mogu praviti. Kada je Ustavni sud očitovao i dao mišljenje Skupštini Tuzlanskog kantona da već imamo neustavnu vladu, nepopunjenu konstitutivnim narodima iz reda Hrvata, danas očekujemo da će ponovo na neustavnu vladu povući vitalni nacionalni interes već o kojoj je odlučivao Ustavni sud. U ovom slučaju, ukoliko bude Ustavni sud rekao da nema pitanja vitalnog nacionalnog interesa, Skupština je danas glasala i oni su glasali, imali su većinu, imali su 18 ruku, znači isti dan kada odluka Ustavnog suda Federacije BiH stupi na snagu, mi se smatramo kao skupštinsko tijelo smijenjenim i vlada se smatra smijenjenim istog datog trenutka. Tako je pitanje vitalnog nacionalnog interesa spriječilo smjenu aktuelne vlade kantona. Sada od odluke suda zavisi da li će i koliko će dugo vlada i rukovodstvo Skupštine biti na poziciji. Ono što je poznato jeste da vlada nema podršku skupštinske većine, a da novu većinu čini nekoliko stranaka, SDP, PDA, Naša stranka i SBB. A Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je donijela odluku o potvrđivanju rezultata lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini održanih 15. novembra za općine i gradove gdje su riješeni svi sporni slučajevi u ponovljenim postupcima razmatranja po žalbama. Od danas počinju da teku rokovi za konstituisanje općinskih i gradskih organa vlasti u Bosni i Hercegovini i Skupštine Brčko distrikta u skladu sa važećim pravnim propisima, rekao je Željko Bakalar, predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Podsjetio je da rezultati lokalnih izbora za opštinu Srebrenica i grad Doboj te Skupštinu grada Zvornika čekaju završetak započetih procesa. Postupajući po naredbi Tužilaštva Bosne i Hercegovine, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u saradnji sa policijskim službenicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i MUP-a Tuzlanskog kantona, jutro su u Tuzli i Sapni slobode lišili 7 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva i ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. Radi se o pripadnicima teritorijalne odbrane Armije Bosne i Hercegovine. Na vijest o hapšenju reagovala je koordinacija boraca Tuzlanskog kantona, osudivši sam način privođenja osumnjičenih, iako su, kako tvrde, uvijek dostupni pravosuđu Bosne i Hercegovine, ali načina na koji su prikupljani dokazi od, kako navode, lažnih svjedoka navodnih zločina. Muminović Šemsudin, Gajić Džemo, Ahmetović Ćamil, Omerović Rasim, Alić Asim, Mujić Fadil i Memić Ismet, pripadnici teritorijalne odbrane Armije Bosne i Hercegovine, po nalogu Tužilaštva Bosne i Hercegovine jutro su lišeni slobode. Oni se terete za ratni zločin počinjen prilikom napada na sela na području opštine Zvornik u periodu od 8. oktobra 1992. godine do 6. jula 1994. godine, kao i zločin nad ratnim zarobljenicima, kada je ubijeno 20 žrtava srpske nacionalnosti. Koordinacija boraca Tuzlanskog kantona oštro je osudila način na koji su pripadnici SIPE priveli osumnjičene, među kojima i ratnog komandanta 206. Viteške zvorničke brigade Šemsudina Muminovića. Ističu da poštuju rad Tužilaštva Bosne i Hercegovine i da svako treba da odgovara za svoja djela, ali izražavaju sumnju u vjerodostojnost iskaza svjedoka uključenih u ovaj slučaj. Tražimo da za djela koja su pojedinim našim saborcima stavlja na teret i na osnovu svjedočenja pojedinih lažnih svjedoka odgovaraju oni koji takve svjedoke ucjenjuju, prisiljavaju da lažno svjedoči. Posebno smo uvrijeđeni činjenicom da se od hapšenja prave spektakli, iako su osumnjičeni, pa je jutros uhapšeni Šemsudin Mehmedović i ostali uvijek bili dostupni pravosuđu Bosne i Hercegovine i svim organima gonjenja.
Koordinacija boraca Tuzlanskog kantona podsjeća da se hapšenja komandanata armije Bosne i Hercegovine iz Podrinja, tačnije sa područja Zvornika, dešavaju u vrijeme dok za ubistvo 650 Bošnjaka sa područja Klise, Dugog Djela, Đulića, Radave, Šetića i ostalih zvorničkih sela, tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije optužilo niti uhapsilo niti jednog počinioca ovih teških zločina. I danas dan, prkos se normalno se šetaju, rade po institucijama, obavljaju svoje velike funkcije, čak su i na pozicijama gdje sad mogu da sude i nama sami. Naši ljudi su savjesni građani, naši komandanti, naši časni borci. Oni bi se sami odazvali kao i u prethodnim sazivanjima. Komandančnom sudinom Umanović je uvijek bio časno odazivao se, nije nikad bježao od toga. Predlažemo da Skupština Tuzlanskog kantona danas donese zaključke pod jedan, da nadležnim institucijama Bosne i Hercegovine da prestanu sa podcjenjivanjem i ponižavanjem, maltretiranjem građana Bosne i Hercegovine, bivših pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine, koji su godinama optužuju za djela ratnih zločina, a koje nisu učinili. Od Skupštine Tuzlanskog kantona također se traži da obaveže vladu Tuzlanskog kantona da u budžetu za 2021. godinu planira finansijska sredstva za odbranu svih osumnjičenih u ovim i budućim postupcima. Nakon ispitivanja osumnjičenih, postupajući tužilac će donijeti odluku o daljim aktivnostima u ovom predmetu. U nastavku dvodnevne sjednice Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, potpredsjednica tog regulatornog tijela, Sanela Gurušanović-Butigan, izabrana je jednoglasno za osobu ovlaštenu za predstavljanje VSTV-a Bosne i Hercegovine u periodu do njegove popune i izbora novog rukovodstva nakon Tegeltine ostavke. Dosadašnji predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Milan Tegeltija danas je predao i pisanu ostavku na tu funkciju, kao i na članstvo u toj instituciji. Generalna ocjena članova vijeća bila je da Gurušanović Butigan treba da bude ovlaštena osoba za predstavljanje VSTV-a, budući da kao potpredsjednica ima uvid u sve relevantne procese i procedure. Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine danas je u nastavku zasjedanja imenovalo Muniba Halilovića na poziciju glavnog federalnog tužitelja Tužilaštva Federacije Bosne i Hercegovine. Na području Tuzlanskog kantona u posljednja 24 sata registrovano je 57 novozaraženih koronavirusom, a testirano je 201 osoba. U Tuzli i Živinicama je registrovano po 21 novozaražena osoba, u Kalesi, Kladnju i Srebreniku po 3, dvije u Gradačcu i Lukavcu te po jedna osoba u Gračanici i Doboj Istoku. U posljednja 24 sata zabilježena su i 4 smrtna slučaja, a radi se o osobama iz Tuzle, Gračanice i Čelića. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 1614 osoba, od čega je hospitalizirano 156 osoba, 19 je na respiratoru, a ostali su u kućnoj izolaciji. Nabavka vakcina protiv COVID-19 ugrožena je jer Federacija Bosne i Hercegovine nije uplatila sredstva za nabavku. Republika Srpska uplatila je sredstva za oko 400.000 doza, a Brčko distrikt za 32.000 doza. Federacija Bosne i Hercegovine treba uplatiti 2/3 sredstava za nabavku, oko 800.000 doza. Iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine danas je poručeno da će obavezati vladu federacije da uplati sredstva, s nadom da će to i biti učinjeno, kako ugovor ne bi propao. Dolazimo u situaciju kada je sama nabavka i ugovor sa Gavijem pod velikim upitnikom. Ako uzmemo obzir da je 15.12. bio rok za kompletan iznos koji je preko 12 miliona dolara, što znači da je sama nabavka vakcina u Bosni i Hercegovini u ovom momentu, mogu slobodno reći, upitna. Federalno ministarstvo zdravstva saopćilo je kako je već ranije uplaćen avans za nabavku vakcina i sredstava budžeta Federacije Bosne i Hercegovine u iznosu od
2,1 milion maraka po instrukciji Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Istog dana kada smo dobili dopis ministarstva, to jeste 11.12. 2020. godine, Federalno ministarstvo zdravstva je uputilo prema premijeru federacije do premijerima i federalnoj ministrici financija zahtjev za iznalaženje rješenja za plaćanje preostalog iznosa od oko 11,55 miliona maraka, a čiji je krajnji rok 15.12. ove godine. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine nije iznašla mogućnost za osiguranje potrebnih financijskih sredstava u navedenom kratkom roku, te je zaključeno da su navedena sredstva planirana u budžetu Federacije za 2021. godinu, te će moći biti uplaćena nakon usvajanja budžeta Federacije za 2021. godinu. Pandemija koronavirusa dovela je do značajnog pada izvoza, uvoza, industrijske proizvodnje, zaposlenosti te potrošnje i naplate poreza u odnosu na prošlu godinu. Mjere vlada koje se odnose na ekonomsku pomoć su bile zakašnjele i nedovoljne, što nije ublažilo negativne efekte pandemije. Oporavak od ekonomske krize u Bosni i Hercegovini mogao bi trajati duže nego u drugim zemljama, zbog tromosti domaće ekonomije, kao i državne administracije koja koči ekonomske potencijale i usporava ekonomski oporavak, smatraju stručnjaci. Ono što se sada očekuje jeste minus 6,5% pada, znači ulazimo u jednu duboku recesiju, to može podrazumijevati na kraju godine, dakle preko 30.000 nezaposlenih osoba i vjerovatno ćemo tek u narednoj godini vidjeti pravi posljedice ove krize. Svi ekonomski parametri su pali, dakle nikome nije dobro, naravno pojedine industrije su prirodno profitirale od postojeće krize, međutim suma sumarum ekonomije su doživjele pad u Bosni i Hercegovini, tako širom svijeta. Pandemija COVID-19 je ukrala minimalno 3 godine ekonomskog rasta, zaključeno je u posljednjem ekonomskom izvještaju, što znači da je potreba za oporavkom utoliko veća. Sa pravim mjerama oporavak može ići sa dvocifrenim stopama rasta, međutim, zaočekivati je puzajući rast domaće ekonomije. Ono što je sasvim jasno, naredna godina, 2021. godina, će biti godina štednje, godina kada treba da konsolidujemo naše budžete, neće se puno očekivati od te godine. Naravno, sve zavisi, dakle, niz je nekakve nepredvidljivosti, počev od vakcine, da li će donijeti rezultate kakve očekujemo i slično, pa svakako i do brzine i tempa oporavka ekonomije širom svijeta. Mi smo, zavisimo od ostale svjetske ekonomije, zavisimo od oporavka Njemačke, Italije, nekih većih tržišta. Kako će ići u EU, zavisi u stvari indirektno i koliko ćemo se mi brzo oporavljati i kako ćemo se oporavljati. Za sad se očekuje 2022. godine. Više o ovoj temi sa Admirom Čavalićem govorimo u večerašnjem izdanju emisije Sredinom sedmice koja je na programu u 21 sat i 10 minuta. U završnoj je fazi izgradnja transportnog sistema u rudniku Mrkog uglja Banovići za odvoz otkrivke na površinskom kopu Turija. Do dana rudara bit će izvršen probni rad, a na proljeće bi trebao biti isporučen i odlagač za transportni sistem. Cjelokupna vrijednost ovog projekta je 50 miliona konvertibilnih maraka. Radovi na izgradnji transportnog sistema za odvoz otkrivke sa površinskog kopa Turija trajali su duži vremenski period, a sada je u završnoj fazi ovaj veliki projekat Banovićkog rudnika. Postavljena su dva drobilična postrojenja, a plan je izgraditi još jedno. Već sada moguće je koristiti dio transportnog sistema, a kompletiranje će biti završeno u narednoj godini. Trenutno se nalazimo na transportnom sistemu za otkrivku, odnosno ovdje je lokacija, znači drobilično postrojenje, dole ispod imamo drobilično postrojenje 1 i ovdje je drobilično postrojenje 2, koja su kapaciteta 2250 tona na sat. Znači jedno drobilično postrojenje je 2250 i drugo je 2250 tona na sat. Sam proces odvoza otkrivke sa površinskog kopa Turija na zatvoreni površinski kop Čubrić u buduće će biti olakšan. Umjesto ručnog prevoza damperima, od početne tačke do krajnjeg odredišta, odvoz će biti vršen ovim sistemom. Ovdje imamo, znači, drobilice, sajzere,
dolazimo sa damperima, istresamo znači otkrivku unutra, idemo, imamo ovdje ovaj grabuljar koji dozira na drobilicu i onda drobilica drobi na 300 mm tu otkrivku, onda otkrivka pada na malu traku, mala traka ide ponovo na veliku transportnu traku. Širina te transportne trake je 1800 mm i onda to vozimo, znači imamo MT1, MT2 i MT3 transportere i to ide na odlagalište. Kompletiranje transportnog sistema očekuje se naredne godine jer je potrebna ugradnja odlagača. Do dana rudara biti isprobana transportni sistem bez odlagača. Odlagač je potpisan ugovor i on dolazi u maju mjesecu naredne godine. Kada transportni sistem bude kompletiran, steći će se uslovi za određene uštede. Išli bi na kontinuirani transport, on bi isključio određeni broj kamiona, damper kamiona, gdje bi znači tu pravili uštede na kako na dizel gorivu, tako i na održavanju, odnosno nabavci tih damper kamiona. U izgradnji transportnog sistema učestvovale su tri tuzlanske kompanije, a u upravi rudnika ističu da su zadovoljni završenim poslom. Od nastanka rudnika mrkog uglja Banovići ovo je najveća investicija, vrijedna više od 50 miliona konvertibilnih maraka. A u nastavku još nekoliko vijesti. Zahvaljujući saradnji Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona i UNDP-a, ovo ministarstvo osiguralo je novih milijun konvertibilnih maraka za Tuzlanski kanton u sklopu projekta Kantonalni zeleni plan, dekarbonizacija industrijskog i stambenog sektora, kojim će za 100 domaćinstava i 15 malih i srednjih preduzeća i obrta sufinansirati mjere dekarbonizacije i energijske efikasnosti. Mjere podrazumijevaju ugradnju toplotne fasade, zamjenu prozora i vrata, zamjenu sistema grijanja obnovljivim izvorima energije i drugo. Novi javni poziv će biti objavljen do kraja ove godine i bit će dostupan na web stranici Vlade Tuzlanskog kantona i dnevnim novinama. Danas je objavljena konačna rang lista kandidata kojima je odobrena dodjela sredstava za sufinansiranje mjera smanjenja aerozagađenja na području Tuzle u 2020. godini, utopljavanje objekata koji su se na javni poziv prijavili 11.9. ove godine. Sufinansiranje ove mjere odnosi se na utopljavanje objekata radi smanjenja toplinskog gubitka, odnosno nabavku i ugradnju materijala za izolaciju vanjskih zidova i tavanica objekta, kao i nabavku i ugradnju vanjske stolarije. Listu kandidata možete pronaći na službenoj stranici grada Tuzla. Graničnoj policiji Bosne i Hercegovine uručena je donacija Republike Njemačke, a radi se o specijalističkoj opremi veće vrijednosti, dvogledima za noćno osmatranje na veću udaljenost. Vlada Njemačke dosad je graničnoj policiji donirala opremu vrijednosti više od 10 milijuna konvertibilnih maraka sa ciljem operativnog jačanja ove policijske agencije, a samim tim povećanja opće i sigurnosti na granici, u graničnom pojasu i na zračnim lukama u Bosni i Hercegovini, te organizirala veliki broj obuka za službenike BH policijske agencije. 8 općina gradova sa područja našeg kantona dobilo je sredstva za unapređenje rada vatrogasnih jedinica. Sredstva su raspoređena na osnovu javnog poziva koji je tokom ove godine provela Kantonalna uprava civilne zaštite Tuzla, a predstavnici lokalnih jedinica su danas potpisali ugovore za sufinansiranje projekata u oblasti vatrogastva. Iako su često na prvoj liniji fronta u borbi za zaštitu ljudi, potrebe vatrogasnih jedinica su slabo prepoznate. Kako bi se koliko toliko pomoglo u unapređenju njihovog rada i samim tim pojačala sigurnost u ovoj oblasti, Kantonalna uprava civilne zaštite obezbijedila je sredstva za sufinansiranje projekata vatrogasnih jedinica iz 8 općina, odnosno gradova Tuzlanskog kantona. Među njima je i grad Gračanica, kome je dodijeljeno 17.000 konvertibilnih maraka. Ova sredstva će nam poslužiti za vršimo opremanje profesionalne vatrogasne jedinice sa sredstvima i opremom koja nedostaje. Znači, ovo je kap u more, međutim, valja tražiti mehanizme i u narednom periodu da se profesionalne vatrogasne jedinice na bolji način finansiraju kako bi mogle odgovoriti svome zadatku. Često koriste staru opremu i vozila, a terenske aktivnosti iziskuju puno bolju opremljenost.
Iako i u lošim uslovima uspijevaju obaviti zadatke, nužno je rad profesionalnih vatrogasnih jedinica i sigurnost radnika podići na viši nivo. Malo se ulaže kolike su potrebe, obzirom da profesionalne vatrogasne jedinice u našem sistemu danas, one su više namjenske jedinice koje izlaze i, znači, i na požare i na poplave, saobraćajne udese i sve, znači da trebaju maksimalno biti opremljene. Ovo sadašnje ulaganje, znači govorim općenito za nivo federacije, vrlo malo, odnosno finansiranje nije utvrđeno, nije određeno, tako da mala sredstva se ulažu, a potrebe su puno veće na terenu. I u kantonalnoj upravi civilne zaštite su nezadovoljni uslovima u kojima rade vatrogasne jedinice. Iako imaju dovoljno namjenskih sredstava koja se čuvaju za stanja prirodne nesreće, ruke su im, kako kažu, vezane, jer se po zakonu ne smiju koristiti za opremanje vatrogasnih jedinica. Tvrde da će u narednom periodu predložiti izmjene zakonske regulative kako bi ova oblast dobila tretman kakav zaslužuje. Jako je zastarla oprema vatrogasnih brigada na području Tuzlanskog kantona. Imali smo kamione iz 57. godine, ali evo neki su uspjeli snaći nekim donacijama, ali žalosno je da vlast ne čini nešto u tom pravcu i mi ćemo raditi u tom pravcu da mijenjamo i zakone, zakonske norme koje nas ograničavaju i da opremanje vatrogasne jedinice dobijemo jednu sigurnost bezbjedonosnu na području Tuzlanskog kantona. Kantonalna uprava civilne zaštite je za ovaj program sufinansiranja izdvojila ukupno 110.000 konvertibilnih maraka, a pojedinačna sredstva za korisnike se kreću od 10 do 17.000, odnosno oko 60% traženih sredstava po korisniku. Projekti bi trebali biti realizirani u narednoj godini. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Ostanite i dalje uz naš program i ostanite odgovorni. Do gledanja.